Pobjeda rukometaša Goč Merkura i poraz košarkaša Goča obeleži svoj vikend. Rukomet. Super B Liga Istok Zapad, 9. kolo. Zlata Nova Varoš, Goč Merkur, 25-29. Igrač utakmice Miloš Stanković. Rukometaši Goča gostovali su kod ekipe koja je na samom začelju i ostvarili su sigurnu i očekivanu pobjedu. Od samog starta rukometaši Goča su stekli lepu prednost koju su tokom utakmice povećavali. Bilo je u jednom trenutku i 6 golova razlike. Goč Merkur je na 5. mestu 11 bodova. Košarka. Druga regionalna liga Zapad, 6. kolo. Prva petoletka Trstenik, Goč, 99-70. Ovaj komski derbi koji ima dugu tradiciju, više od 50 godina, zasluženo pripao domaćoj ekipi koja u ovom trenutku ima bolji sastav od Goča koji je u ovom prvenstvu ušao u zaista podmlađenom sastavu. Goč ima 5 poraza. Kadeti, međuregionalna liga, 3. kolo, Goč, napredak junior Kruševac, 69-102. Odbojka. Druga liga Zapad, 7. kolo, Rudar Baljevac, Gračac 2-3. Odbojkaši Gračacu su na drugom mestu, imaju 4 pobjede i 1 poraz, 12 bodova. Odbojkašice, međuregionalna liga, 6. kolo. Prvi meč, Vrba 2019, Sportissimo, 3-0, odbojkašice Sportissima imaju 3 pobjede i 3 poraza. I drugi meč, Tutin, Vrnjačka Banja, 3-2, odbojkašice Vrnjačke Banje, 3 pobjede i 2 poraza. Fudbal, mlađe kategorije, druga kadetska liga, Fudbalskog saveza Zapadne Srbije, 11. i posljednje kolo. Goč, Novi Pazar, 2-1, Jovanović i Marić, strelci za kadete Goča, koji su na 5. mestu 18 bodova. I na kraju, juče, u hali sporta u Vrnjačkoj Banji, održano je finale prvenstva Srbije u ritmičkoj gimnastici i to program B. U organizaciji Gimnastičnog saveza Srbije učestvovali su 24 ekipe iz cele Srbije i 324 takmičarke i to od uzrasta od 7 pa do 18 godina u više kategorija. Prvo mesto osvojila je ekipa Sirmium iz Sremske Mitrovice. U general plasmanu imali su najviše osvojenih medalja i prvih mesta, ali lep rezultat su ostvarile mlade takmičarke gimnastičkog, odnosno našeg kluba Pčelica iz Vrnjačke Banje, tačnije juniorke su osvojile prvo mesto i zlatnu medalju. I to u sastavu Kata Janković, Marija Spasić, Jana Jovanović, Valerija Soboleva i Anđelija Čeperković. Da dodam da su pionirke osvojile 9. mesto od 22 ekipe. A mi ćemo petak najaviti novi sportski vikend. Ne znam i šta je da